Visočko ljeto, Vašar u Visokom. Od 26. je počelo i evo danas 1. august i sutra je Aldžun. Sutra će ovdje biti teferić veliki, gužva, neće moći proći. A evo i danas je već slično. Evo, rijeka Fojnica, plitka skroz, vidite Ado, Ada se stvarila od šljunka, ovo nije zapamćeno, da ima tu ova Ada, velika, bude nekad malo, ali ovo je baš previše. Eto, djeca se kupaju, ovamo je Vašar. 1. august danas, sutra je Aldžun u Visokom Teferići. A sa druge strane imamo objekat Altindag i imamo našu piramidu Sunca Visočicu. I ovdje imamo Tabansku džamiju, ne vidi se od ove vrbe. Do it though.